da su rasvijetlili zločin nad Podgoričaninom Miodragom Migijem Krušićem, istražitelji su se pohvalili još u februaru prošle godine. Tada su objelodanili da je po njihovim dokazima smrtonosne hice u ugostitelja ispalio njegov sugrađanin Mario Milošević, koji navodno pripada zločinačkom udruženju Filipa Bešovića. Od tada je prošlo 15 mjeseci, a tužioci ni do danas nisu na papiru napisali svoje tvrdnje. Tokom istrage koja je u toku, saslušan je veći broj lica u svojstvu svjedoka. Putem zamolnice zatražena je međunarodna pravna pomoć od nadležnih pravosudnih organa Republike Kosovo i donijete su naredbe za brojna vještačenja, dok još uvijek nije postupljeno po zamolnici, tako da će nakon svestrane analize svih do sada prikupljenih podataka i dokaza ovo tužilaštvo donijeti odluku. Na osnovu dokaza sa kojima su raspolagali prije 15 mjeseci, istražitelji su tada saopštili kako je po njihovom uvjerenju Milošević ubio Krušćića. Izvršilac ubistva M.M. izašao iz vozila noseći silikonsku masku na glavi kako bi osigurao da ne bude prepoznat i s leđa prišao oštećenom Krušćiću, u čijem pravcu je iz pištolja marke Glock 17 ispalio više projektila nanoseći mu teške i po život opasne povrede, od kojih je nastupila njegova smrt. Milošević je početkom novembra prošle godine izručen Crnoj Gori nakon što je godinu i pol ranije uhapšen na Kosovu zbog sumnje da je zajedno sa Cetinjanima Igorom Mašanovićem i Vukotom Vuječićem učestvovao u ubistvu Radomira Đuričkovića na Cetinju u oktobru 2016. Ni u ovom slučaju još nema optužnice, a nakon izručenja Milošević je pred tužiocima tvrdio da nije umješan u ove zločine. Okrivljeni je iznio svoju odbranu, doduše u određenim segmentima nije odgovarao na pitanje i djelomično se izjasnio samo u dijelu da on ne poznaje nikog od okrivljenih, da ne poznaje ni Bešovića koji je navodno član kriminalnog udruženja koje on formirao i u kojem je on ušao. Krušić je poznaje kao dobrog ugostitelja, kod njega uvijek ostavljao dobre cehove. Krušić je ubijen 21. maja 2018. dok je sjedio u bašti restorana Palata u podgoričkom naselju Stari aerodrom. Iako to nikada nije zvanično saopšteno, na meti se našao zbog bliskosti sa pripadnicima Škaljarskog klana. Bio je neformalni vlasnik diskoteke Beagle, koja je prema operativnim podacima policije pripadala vođama Škaljaraca.